Knjiga Istorija Matice Slovačke u Staroj Pazovi od 1862. do 2015. ne govori samo o 25 godina aktivnosti Pazovačkog odbora, već o Matici Slovačkoj od njenog osnivanja. U knjizi su i beleške sa sednica, fotografije, članci objavljivani u slovačkoj štampi. Knjiga je pisana, bar onaj deo koji sam ja pisao, u formi hronološkog dela, ali sa naglaskom isključio na Staru Pazovu i ljude iz Stare Pazove. Ili koji su bili tamo neki funkcioneri i pri inicijalnom osnivanju u njenom radu učestvovali, tako da je ona nekim hronološkim delom izlaže. I to je, mogu reći, jedan od prvih probnih balona napisanje i pisanje istorije Matice Slovačke u Staroj Pazovi. Ovo je prva knjiga o radu Matice Slovačke u Staroj Pazovi. Do sada je objavljeno samo nekoliko brožura. Noviji period opisuju profesori Veno Nehvatal i Maćej Hadrik, koji je 10 godina bio i predsjednik odbora u Pazovi. Matica Slovačka je radila i radi u mnogim segmentima, a najviše zasluga ima u očuvanju jezika, književnosti, škola. Mislim da svaka nacionalnost treba da ono treba da bude zahvalna državi i jednostavno da iskoristi ono svoje pravo koje ima. Jer ako ne iskoristi svoje pravo, znači narod se gubi, jer ako se gubi jezik, gubi se i narod. I zato sam srećna što je ova knjiga izašla, jer za buduće generacije vidjet će se upravo šta je rađeno, šta je urađeno i ko smo mi, odakle smo došli, šta smo sve uradili. Ova knjiga bi trebalo da bude i putokaz i primjer budućim generacijama, istakla je predsjednica Matice Slovačke u Srbiji Katarina Meleg-Melih. Knjigu je po starom slovačkom običaju polivanjem vina krstio docent, diplomirani reditelj Miroslav Benka, istaknuti umetnik, a svečanoj atmosferi doprineo je i muzičko-poetski program. Ovom prilikom su članovi Matice i prisutni na promociji Minutom ćutanja odali počast univerzitetskoj profesorki i lingvistkinji Ani Marić, rodom iz Stare Pazove.